Ekipa Centra za humanitarni rat Hajrat prisustvovala je podjeli uglja za muftačne u Prijepolju. Ovoj podjeli prisustvovao je direktor Hajrata Mirsad Efendija Bećirović, kao i koordinator za Prijepolje Alen Efendija Duraković. Direktor Bećirović se zahvalio svim donatorima, posebno Bošnjacima Frankfurta i dijaspore, i pozvao da se nastavi sa ovom akcijom. Ovo je polovina decembra mjeseca. Ja sam danas ovdje sa koordinatorom ovdje u Prijepolju, Alen Efendijom Durakovićem. Evo, danas smo prisustvovali i podijeli uglja za najugroženije porodice ovdje u Prijepolju. Koji što znate, ovdje bakuska kuhinja radi već punih 15 godina. Ovdje se kuha hrana, nakon toga se obozi do Nove Varoši, Priboja i Brodareva. Isto ovdje se priprema i za ostali narod u Prijepolju, ona je centralna kuhinja. Mimo ti aktivnosti, koji što znate, aktivnosti jetima, bolesni, izgradnja kuća, a pošto ovo već zima nam dolazi, mnogo nam se porodica javilo da mi im treba ogrijev, treba ugalj. U Novom Pazaru je već akcija podjela drva i mi ćemo, ko Bog, da ovu zimu obezbijediti po 100 porodica sa ogrijevom. Koristim ovu priliku da se zahvalim svim našim donatorima, kako i Sandžaka, tako i dijaspore, posebno Bošnjacima Frankfurta i dijaspore koji su uzeli učešće u ovoj hajrli našoj akciji. Molim Boga da ih nagradi, da im podari svaki haj, svaku sreću, svaki bereket. Koordinator Alen Efendija Duraković istakao je da je u ovoj akciji obuhvaćeno 20 porodica iz Prijepolja. Kao što ste imali prilike da vidite, danas smo ispred bakuske kuhinje u Prijepolju, gdje smo izvršili i podjelu uglja i ogrjeva za porodice koje su upotrebne. Danas je ovom akcijom obuhvaćeno 20 porodica i ukupno će biti podijeljeno 2 tone uglja. Ovom prilikom želim da se zahvalim svima koji su direktno učestvovali u ovoj akciji, kontaktirali, interesovali se, i želim da uputim dovu Allahu Dželešanuhu da ih obilato nagradi, njih i njihove porodice, oprosti i grijehe i uveća i metak. Također želim da pozovem ostalu javnost, koji žele da se uključi u akciju Hajrata, da to mogu da urade svakodnevno. Bakuska kuhinja u Prijepolju je centralna kuhinja za Priboj, Novu Varoš i Brodarevo, i svakodnevno se odavde sprema hrana za ove tri opštine. Zimsko doba je doba kada bakuska kuhinja bilježi porast korisnika zbog dalje okolnosti u kojima se nalazimo, tako da svi oblici podrške i pomoći su dobro došli za rad bakuske kuhinje ovdje. U ovim zimskim danima povećava se broj muftačnih, te vas pozivamo da učestvujete i u ostale naše akcije.